Mi smo organizovali jedan simpozijum o besnilu povodom ovih 95 godina rada i odazvali su nam se najugledniji eksperti za besnilu iz Amerike, Engleske, Afrike, iz okolnih zemalja, iz Hrvatske, naši prijatelji iz Rumunije, iz Bosne, iz Sarajeva, iz Republike Srpske, iz Banja Luke. Dakle, jednostavno, mi, iako smo malobrojni koji se bavimo ovom problematikom, mi se u cijelom svetu znamo i ovakvi skupovi su za nas izuzetno važni za stvarno razmjenu informacija i ti naši gosti su dali izvanredna predavanja tokom ova dva dana trajanja našeg simpozijuma. Na ovakvim simpozijumima može se mnogo naučiti, ističe Lalošević, pa sve iako se cijelog života bavite tim poslom. Jedna od tema simpozijuma bili su i virusi srodni virusu besnila koje prenose slepi miševi, a kojih ima čak 14 tipova. Istraživanje ove pojave danas je navodi hit u svetu. A kada je reč o samoj godišnjici povodom koje je i organizovan simpozijum, on dodaje da Pasterov zavod treba spomenuti iz istorijskog i kulturnog aspekta. Pasterov zavod je od 1997. i zaštićeni spomenik kulture. Konkretno pod zaštitom je naša glavna zgrada, pa drvena zgrada, stan bivšeg direktora i osnivača dr. Adolfa Hemta i Pasterova bista između te dve zgrade iz 1932. godine, koja je inače rad vajara Jovanovića, čuvenog vajara u to vreme. Enterijer Pasterovog zavoda također je, kaže Lalošević, originalno sačuvan počevši od nameštaja i biblioteke pa do dokumentacije i starih fotografija. U toj istoj zgradi, dodaje Pasterov zavod, i dalje radi svoju delatnost, uključujući testove na besnilo, dijagnostiku i imunologiju besnila, a po potrebi i vakcinaciju ljudi.